U posljednjoj emisiji Zvezda Granda Marko Paunović nastupio je u vidno alkoholisanom stanju. U posljednjoj emisiji Zvezda Granda Marko Paunović nastupio je u vidno alkoholisanom stanju, ali to nije uticalo na njegov plasman u dalje takmičenje budući da je prošao dalje. Iza scene je Marko također pravio probleme, čak se posvađao sa devojkama koje su vodile tok takmičenja, to jest pravile raspored kada ulazi porodica i kada izlaze takmičari na scenu. U baražu Marko nije mogao da se smiri, igrao je i plesao, odlazio do publike, a kada je došao red da on nastupi, otišao je tik pred žiri i pevao pred njima. Snimak njegovog nastupa možete pogledati tako što ćete kliknuti na link u opisu ove vesti.